I ovo je, rekao bih, prvi put da jedna konkurentska firma posećuje drugu konkurentsku firmu u Evropi. Naravno, mi smo otvoreni za ovaj vid saradnje i komunikacije sa njima, jer na ovaj način mi u stvari želimo da ispozicioniramo naše firme u Evropi, a s druge strane želimo da napravimo zajedničku, da kažem, jednu strategiju nastupa na evropskom tržištu. Ono što je u ovom trenutku karakteristično za ovu posetu, to je da je ova poseta tako postavljena da ona zahvata prvenstveno tehničke aspekte saradnje, jedan komercijalni osvrt na to i projekciju buduće saradnje, da ne kažem jednu Gosti su stratešku se saradnju. nemali.